Vladimir, 59 godina, građevinski radnik iz Bačkog Petrovca. Zamisli, odnosno Imagine, je jedna od najpoznatijih pesama u solo karijeri kog člana Beatlesa? John Lennon. Tačno. Od koje države dolazi balerina Ashken Atajanc? Iz Srbije. Tačno. Miloše, kako se zvao izraelski premijer ubijen 1925. godine u atentatu u Tel Avivu? Jicak Rabin. Tačno. Bankar. Počinjemo od najjače karike, a to je Vladimir. Vladimire, koji je glavni, a ujedno i najveći grad Velsa? Cardiff. Tačno. Miloše, američka miniserija Ponuda govori o snimanju kog legendarnog filma iz 1972. godine? Kum. Tačno. Koja vanevropska država je 1949. bila prvak Evrope u košarci? Egipat. Tačno. Vladimire, prvobitni nadimak Vilijema Osvajača, prvog normanskog kralja Engleske, bio je Kopile ili Dugonogi? Kopile. Tačno. Koji rekvizit vam je potreban da biste igrali između dve vatre? Lopta. Tačno. Vladimire, koji je diktator vladao Španijom do 1975. godine? Francisco Franco. Tačno, Miloše. Vladimire, ako broj Sokratovih sačuvanih spisa pomnožimo brojem Platonovih, koji broj dobijamo? Nulu. Tačno. Vladimire, da li je Jordan monarhija ili republika? Monarhija. Tačno, Miloše. Vladimire, koji njujorški bulevar je simbol američkog pozorišta? Broadway. Tačno, Miloše. Sinoć nisi bila tu, je debitantska pesma kog našeg pevača? Zdravko Čolić. Tačno, Marija. Vladimire, u autoritarnim režimima nekritično veličanje vođe naziva se kultom čega? Ličnosti. Tačno. No. Vladimire, Fes je kapa koja je dobila naziv po istoimenom gradu u kojoj državi? Maroko. Tačno. Vladimire, koji jezik je krajem 19. veka kreirao oftalmolog Ludwig Zamenhof? Esperanto. Tačno. Vreme neka krene sad. Jugoslavije, iz koje savezne američke države dolazi NBA tim Orlando Magic? Florida. Tačno. Vladimire, u kojoj zemlji se nacionalna himna zove Marseljeza? Francuska. Tako je, Miljane. Ko igra naslovne uloge u filmovima Trumanov show i Maska? Ne. Jim Carrey. Koji je slavni ruski kompozitor i autor opera zasnovanih na Puškinovim delima Evgenija? Čajkovski. Tačno. Vladimire, braća Zlatko i Željko Čajkovski nekadašnji su reprezentativci Jugoslavije u kom sportu? Fudbal. Tačno. Miljane, takozvani futbolski rat je bio sukob koji je Honduras vodio sa kojom susjednom državom? Ekvador. Sa Salvadorom. El Salvadorom. Jugoslavijec, slavni španski slikar Salvador Dali rođen je u Kataloniji ili u Baskiji? Kataloniji. Tačno, Vladimire. Kataloniju čast, zapisi su iz španskog građanskog rata kog engleskog distopijskog pisca? Orvela. Tačno. Miljane, koja godina čini naslov jednog od najpoznatijih Orwellovih romana? 1984. Tačno. Banka. Prihvata se Jugoslave. Koja sarajevska muzička grupa iz 1984. objavila svoj debitanski album Das ist Walter? Zabranjeno pušenje. Tačno. Vladimire, zabranjeni film reditelja Lazara Stojanovića zvao se Gvozdeni Buda ili Plastični Isus? Plastični Isus. Tačno. Zdravko Čović. Tačno. Jugoslav, Banka. Prihvata se. Ministar u Vladi koji ne vodi nijedan poseban resor zove se ministar bez fotelja ili ministar... Portfelja. Bez portfelja, ministar bez portfelja, tačno. Vladimire, ako čujete čeketalo, nalazite se u mlinu ili u vojnom odseku? U mlinu. Tačno. Bak. Vladimir je ponovo najjača karika, dok je prema statistici Miljan najslabiji. Vreme za glasanje je završeno. Da vidimo... Ko nas napušta? Vladimir. Vladimir. Miljan. Jugoslave, koliko je Miljan imao netačnih odgovora? Pa imao je. Imao je možda jedan... Dva, jedan, dva. Uh-huh. A Vladimir? On nije imao netačnih odgovora. Uh-huh. A dobro, u principu igra je takva, mislim... Deo taktike. Ovo je kviz u kom je taktika jedan od delova osnovnih. To jeste, ima nešto što se zove viteštvo i tako dalje. Pa do. Je li vam neprijatno možda? Viteštvo, pa... Nije. Pa ne znam u kom smislu, zašto bi bilo neprijatno. Mislim, igra je, to je deo igre sastavni. Ovog kviza, ovog formata. Ovo tako ja razumijem. Dobro. Za razliku od Vladimira, vi Miljane kidate netačne odgovore. Kidem. Onako, baš muški. Čak ste dobri u tim netačnim odgovorima. Ne, da je kažem najbolji. Da. Ja mogu sve da razumem, osim možda Esperanta, ali kako ovo da razumem?
Pa ovako ko ovaj znak Audija bez ovoga kraja, to bez ovog jednog prstena, to sam bio ja najslabija karika, ali ruka je išla na V ili na J i otišla na B. Dobro, meni je neprijatno. Vladimire, ni jedan netačni odgovor niste imali u večerašnjoj emisiji. Vi ste građevinski radnik bez stalnog zaposlenja, tako? Ako od slučaja do slučaja. Gde živite? Bački Petrovac. Bački Petrovac. Sanjali ste da idete u Egipat posle ovog kviza? Da. Dobro. Životna želja. Šta kažete vi na ovo glasanje? Pa, nek služi na čast, gospodin. Pa i ja isto to mislim. Vladimire, sa 22 tačna odgovora večeras, nijednim netačnim, vi ste moralni pobednik. Vi ste primer mladim ljudima kako treba da se radi i uči šta znači suštinsko obrazovanje, a šta znači formalno. Nažalost, vaše kolege su rekli da ste vi najslabija karika, a mene je sramota što to moram da vam saopštim. Doviđenja. Doviđenja. Svaka čast. Hvala. Pa po mom mišljenju ovo je klasična zavera. Što bi naš narod rekao, dva loša ubiše Miloša. Ako sam, dobro sam zapamtio, to je i voditelj potencirao je da celu emisiju nisam imao ni jedan pogrešan odgovor. E sad, izbaciti takmičar koji celu emisiju nije imao ni jedan pogrešan odgovor, nije pitanje, to je pitanje kulture, časti, viteštva. Kad sam video da su takmičari upisali moje ime, mogu da vam kažem da se osjećao u najmanju ruku jadno.